prvenstveno ja kao čovjek koji poštuje zakon i poštuje odluke nadležnih organa, a imajući u vidu da je da su pripadnici Centra bezbjednosti na osnovu operativnih podataka utvrdili da se, kada je u pitanju lažna otmica moje ćerke, utvrdili su da je da su to uradili dva maloljetna lica, a opet imajući u vidu da je u sredstvima javnog informisanja putem medija porodica Pavličić doživjela neprijatnosti, jer smo mi i moja porodica sumnjali na njih. Ja imam ovdje jednu zaista ljudsku potrebu da uputim izvinjenje u moje lično ime i u ime moje porodice, porodici Pavličić, na svim tim neprijatnostima koje su doživjeli u prethodnom periodu. Nadam se da ćemo iz ovoga izaći svi zajedno jači, krenuti nove pobjede i da će budućnost se okrenuti onim pravim svojim vrijednostima i pobjedama u narednom periodu. Negdje logično slijed događaja da budućnost igra finale Kupa Crne Gore, posebno kada imamo u vidu da smo igrali protiv Rudara, ekipa koja je mlada, koja u takmičarskom ritmu i ove sezone pokazala da ne može imati velike domete, ali su igrali jako dopadljivi lip futbol. Jako mi je žao što se nalaze u ovoj poziciji. A što se tiče same utakmice, mislim da smo odigrali rutinski od početka do kraja, kontrolisali smo meč u svim fazama igre, u svim segmentima igre. Imali smo puno šansi, dvije ili tri stative, plus mnogo još nekih zicar šansi itd. Ali zadovoljan sam pristupom igri, što je najvažnije. Malo brinu, da budemo iskreni, malo brine ta realizacija, jer smo morali dati bar 2 ili 3 gola, ali opet ono što je najvažnije, cilj je postignut i ušli smo u finale Kupa Crne Gore. Što se nas tiče, nema kalkulacija, zna se šta je cilj. Na utakmici protiv Jedinstva to je pobjeda. Jako poštujemo ekipu Jedinstva, njihovog trenera, iskusna ekipa koja igra nekoliko godina zajedno, jako mali broj promjena, odnosno igrački kadar koji je u jako maloj mjeri izmijenjen, koji se drže jednog svog sistema igre, jedne čvrste igre sa jakim individualcima. Sigurno je da će to utakmica biti izazovna za nas, kako u smislu igre, tako i u smislu rezultata, ali opet uz dužno poštovanje prema Jedinstvu, mislim da se mi pitamo, mislim da smo ušli u jedan ritam prvenstveno jednog samopouzdanja i jedne dobre hemije koja vlada unutar tima, gledajući treninge kako igrači treniraju. To mi daje još veće samopouzdanje i vjeru da se mi sad jednostavno pitamo i da i kad izađemo na terenu, to će da bude to. Zaista vjerujem u pobjedu. Malo je situacija sad specifična, 3 kola do kraja, ne zavisi sve od nas. Naravno da ćemo mi vjerovati do kraja, s tim što su šanse sve manje i manje. Ali opet kažem, ono što je do nas, mi ćemo uraditi da igramo jako i pošteno i snažno svaku utakmicu do kraja, a šta će se dešavati na drugim terenima, to nikad nije i neće biti domen našeg interesovanja.